Branka Milić, optužena u slučaju državni udar, tvrdi da su vještačenje Miodraga Šoća njena prava grubo prekršena, zbog čega su njeni branjenici tražili izuzeće Šoća. Ipak sutkinja Suzana Mugoša je odbila taj zahtjev. Potom je Milić napustila suđenje, a Mugoša je zbog samovoljnog napuštanja sudnice odredila pritvor. Milić je zato pošla u ambasadu Srbije u Podgorici. Njen advokat Miro Jovanović prvo je objavio snimak sa Milić iz kako je naveo dvorišta ambasade dok čekaju prijem. Međutim, nakon što je njegova branjenica ušla u ambasadu, Jovanović je nakratko izašao da obavi neke poslove, ali mu onda nije dozvoljeno da opet vidi Branku Milić. Podsećam da sam ja advokat iz Republike Srbije koji po međunarodnom ugovoru brani u Crnoj Gori. Dakle, u ambasadu Republike Srbije ne puštaju advokati iz Republike Srbije koji brani građanku Republike Srbije. Da se ovdje radi o grubom kršenju prava, tom kršenju prava, nažalost, izgleda na neki način sada pokušava da se pridruži i deo organa Republike Srbije. Ja želim da verujem da se radi o propustu. Zahtevam da nam se omogući nesmetan pristup našoj branjenici. Milić je na jutrošnjem suđenju kazala da je Šoć prije dva dana pregledao bez upotrebe adekvatnih medicinskih sredstava i fotografisao njene intimne dijelove. Advokati Milić kažu da je njen odlazak u ambasadu bio iznuđeno rješenje, te napominju da je njihova branjenica u teškom zdravstvenom stanju. Apelujem na Viši sud i državni organi Crne Gore da se ova agonija prekine, jer u suprotnom ne znamo da li će gospođa Milić uspjeti živa da izađe iz ovog sudskog procesa. Iz Višeg suda je saopšteno da nemaju informaciju da je Milić pobjegla u ambasadu Srbije. U međuvremenu branjenici Milić najavljuju naredne poteze. Mi ćemo najprije uložiti, kada dobijemo žalbu na rešenje o pritvoru, insistirati kod organa Republike Srbije da nam se omogući nesmetan pristup našoj branjenici u ambasadi. Milić se sudi pred vijećem Mugoše za krivično djelo pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora. Suđenje se nastavlja 28. novembra u 9 sati.